ubistva, ranjavanja, obračuni, postavljanje bombi ispod automobila. Događaji su koji su obeležili 90. godine, ali se po svemu sudeći vraćaju i danas. Istovremeno, u medijima se pojavljuju već poznati nadimci pominjani u Beloj knjizi MUP-a Srbije o organizovanom kriminalu. U centru Beograda u hotelu Pragu u sredu uveče ranjen je Predrag Ranković Peconi, vlasnik televizije Happy i kompanije Invej, u okviru koje posluje najmanje 10 preduzeća. U Beloj knjizi MUP-a Srbije o organizovanom kriminalu iz 2001. godine za Rankovića se između ostalog navodi da je prvi milion stekao tokom 90-ih na švercu nafte i cigareta. Navodi se i da je Predrag Ranković, zvani Peconi, direktno učestvovao u transformaciji novca u legalne tokove za Surčinsku grupu. Široj javnosti postoje poznat po jeftinim cigaretama Fast, koje je počeo da proizvodi krajem 90-ih. Šireći posao nakon 2000-te do danas postoje vlasnik fabrike duvana Monus, fabrike šporeta Milan Blagojević iz Smedereva. U njegovom vlasništvu je i Rubin iz Kruševca, Vital iz Vrbasa, kao i Albus iz Novog Sada. Protiv njega je 2004. godine pokrenut postupak i to za utaju poreza, ali je nakon zastarevanja 2012. godine optužnica odbačena. Početkom marta ove godine upucana je još jedna osoba povezana sa takozvanim Surčinskim klanom. Milan Narančić, zvani Limun, ranjen je u pucnjavi na stovarištu u Malom Mokrom Lugu. Narančić se u Beloj knjizi MUP-a pominje kao član Surčinske grupe, čiji je vođa tada bio Ljubiša Buha Čume. Ova grupa, kako se navodi, bavila se prvo trgovinom narkoticima, oduzimanjem motornih vozila i vraćanjem kradenih automobila za novac. Veliku materijalnu korist ostvarili su švercom cigareta i nafte. Navodi se i da su učestvovali u brojnim oružanim obračunima i likvidacijama u podzemlju. Nakon što su Limun i Peconi pušteni iz zatvora nakon hapšenja u akciji Sablja, DSS je tražio odgovor na pitanje zašto su bez ikakvog obrazloženja pušteni iz pritvora Milan Narančić Limun i Predrag Ranković Peconi. Međutim, kada je Vojislav Koštunica kasnije postao premijer, Peconi je postao jedan od najuspešnijih privrednika, a u procesu privatizacije kupio je brojna preduzeća. Narančić, kao i Peconi, nikada nisu osuđivani. Dok osoba koja je pucala u Narančića, sudeći po medijskim izveštajima, nije identifikovana, policija je otkrila ko je sinoć pucao u Peconija. Prema saznanjima pojedinih medija, u njega je pucao Željko Rutković, koji je javnosti postao poznat nakon filma Vidimo se učitelji, u kojem je govorio kao član zvezdarske mafije. U dokumentarcu Rutović je između ostalog prepričavao i saradnju sa ukrajinskom mafijom. Maksimalno su korektni. Sve što kažu, čak više urade nego što ti kažu. Verujem. Meni se dešava, recimo, ja sam u tom hotelu, oni me svako jutro zovnu, recimo, taj Griša, taj vođa te mafije tamo. To je čovjek od nekih svojih 50 godina. Zovne me, recimo, svako jutro, kaže, Željko, dođi. Našao sam ti sastanak sa, recimo, načelnikom aerodroma. Ja dođem tamo, me spoji, on je sve pripremio. Ja kad dođem tamo, ne moram tri reči da kažem, veruj me, sve je završeno. Iako je i u Beloj knjizi MUP-a označen kao pripadnik zvezdarskog klana koji je predvodio Sredoje Šljukić Šljuka, Rutović također nikada nije osuđivan. Danas, kao i Limun i Peconi, Rutović važi za jednog od uglednih biznismena.